basketaši Pirota nisu uspjeli da osvoje finalni turnir Beogradske 3x3 lige i izbore direktan plasman na Masters turnir u Manami u Bahreinu. Posle ukupno 40 turnira u ovoj godini, veliko finale Beogradske lige održano na terenu Nadi Cigaliji. Dragan Gaga Bjelica, Aleksandar Nikolić, Dušan Filipović i Nikola Đonlić igrali su sjajno dva prethodna dana. Sa dve pobjede zauzeli su prvo mesto u grupi, a zatim su u četvrtfinalu i polufinalu ubedljivo savladali ekipe Sombor Džokera, odnosno MTSU 23. U finalu za pamćenje odmerili su snage sa ekipom Hangzhoua. Ponadali smo se da im je posao olakšan zbog činjenice da je Hangzhou igrao sa samo trojicom, bez rezervnog igrača pošto su u četvrtfinalu povredio legendarni Dušan Bulut. Finale je bilo prava poslastica za basket sladokusce. Ekipe su se smenjivale u vođstvu. Posle velike borbe uz mnogo kontakt igre susreti ušli u neizvesnu završnicu. Bilo je i mnogo nervoze sa tehničkim greškama na obe strane. U regularnom toku veliko finale je završeno nerešenim rezultatom 18-18. U produžetku u prvom napadu Dušan Filipović je pokušao za dva, ali nije pogodio. Dvojkom Milana Kovačevića Hangzhou je pobedio sa 21-19 i tako izborio plasman na Masters turniru Manami. Za MVP-a ovog turnira proglašen je Milan Kovačević iz pobedničke ekipe.